Ovim putem bih iskoristila priliku i pre Sremske vinijade da evo idući vikend 11. februara u subotu najavimo i dve manifestacije, gastronomsko-privredne manifestacije koje se održavaju u Šidu. Šidska kobasicijada u sportskoj hali u organizaciji udruženja Šidska kobasicijada i istog tog dana, dakle 11. februara u Slovačkom domu u organizaciji udruženja Sremska svinjokolja i kobasicijada da najavimo i Sremsku kobasicijadu. Nakon toga, na dan Svetog Trifuna, 14. februara, u Berkasovu održava se tradicionalno već 28. Sremska vinijada. Dakle, možemo da pozovemo ovim putem sve proizvođače vina da se prijave, da predaju svoje uzorke. To mogu učiniti 13. i 14. februara. U periodu od 9 do 14 časova u prostorijama mesne zajednice Berkasovo. Uzorci mladih vina predaju se dakle u staklenoj ambalaži, 1 litar ili 7 decilitara. Stručni žiri ocenjuje i rezultati će biti poznati svima od 15 časova istog dana, dakle 14. februara.